Očito da nema parlamentarne većine, ali ono, evo da bude ekskluziva za vas sinoć sa ovih razgovora, na pitanje predsjednika Nikšića, upućeno Bakiru Izetbegoviću, da li ćete birati rukovodstvo na ovoj sjednici u četvrtak, on je rekao ovako, niste ni vi nas pitali kad ste birali federalno rukovodstvo u predstavničkom domu, što je meni znak da su oni dogovorili da će biti izabrano rukovodstvo od SNSD-a, HDZ-a i SDA. Ta neka priča da ovaj blok neće sa nacionalnim strankama je ono programski potpuno ispravna. Međutim, ukoliko želi građanski blok da promijeni nešto u državi, u ovom društvu, daleko bolje se može uraditi s pozicije vlasti nego iz pozicije opozicije. Želim da podsjetim da se bez bilo koga može formirati vlast. Na državnom nivou bez HDZ-a, bez SNSD-a, čak i ta opcija postoji. Kada je u pitanju vlast u federaciji, to je stav bio SDP-a i na razgovorima i ovoga bloka lijevog, da prvo se ide u konstituisanje Doma naroda federalnog parlamenta, jer očito da se Dodiku žuri, da se napravi vijeće ministara i ono se može napraviti jer ne treba državni dom naroda u proceduri formiranja vijeća ministara. A naš stav je da prvo se konstituiše federalna vlast na federalnom nivou i tek onda vijeće ministara. Jer se bojimo, ukoliko bi se konstituisao državni parlament, vijeće ministara, da bi nastala kriza na federalnom nivou, odnosno ove stranke koje sad imaju vlast, a to su SDA, HDZ, pa i ministri iz SBB-a, da bi to ostalo dugo da se ne formira.